Brojne reakcije na usvojene zaključke Narodne skupštine Republike Srpske. Hoće li vlade usaglašavati i entitetske linije? Istražujemo da li će koronavirus usporiti izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Zoran Milanović od danas i zvanično predsjednik Hrvatske. Ratovi su gotovi, poručio sa inauguracije. Dobroveče, gledate Dnevnik 3. Ne jenjavaju reakcije na zaključke koje je usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Sve je glasnija i opozicija u entitetu RS, iako su se usaglasili, a i svesrdno podržali zaključke skupštine. Vladajući i opozicija pod jednim krovom usaglašeni u već prethodno zauzetim stavovima. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske usvojili su sa 72 glasa za i 2 protiv informaciju u vezi sa antidejtonskim djelovanjem Ustavnog suda BiH i 8 zaključaka među kojima je obustava rada predstavnika RS-a u organima BiH do usvajanja zakona o prestanku mandata stranih sudija i izbora domaćih sudija u Ustavnom sudu BiH te njegovog stupanja na snagu. Svakako ono što je pokrenulo lavinu komentara jeste govor lidera SNS. Goodbye, big welcome, RS exit. Upravo je ovom izjavom aludirao na mogući izlazak ovog entiteta iz Bosne i Hercegovine. Dodik nikada glasnije ne krije da mu je to velika želja. Opozicija sa druge strane na ovakve izjave izgleda poprilično obazriva. U ovom, kako ga zovu sve srpskom jedinstvu, jedini poslanik koji nije dao svoj glas za usvojene zaključke o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine jeste Nebojša Vukanović. On ističe kako je posebna sjednica pokazala svu dvoličnost aktuelne vlasti u RS-u. To predstavlja jedan klasičan spin i mantru koju će Dodik da ponavlja kako ide u nezavisnost Republike Srpske. Sa vrlo ozbiljnim temama i sa vrlo ozbiljnim pitanjima Milorad Dodik se poigrava, pokazuje koliko on nije ni dio državnika, koliko je nedostojan funkcije visoke koje obavlja, njemu je sve dnevna politika kako da manipuliše narodom. Draško Stanivuković, poslanik PDP-a koji je i sam podržao zaključke, kaže da je to uradio kako bi obesmislio Dodikovu politiku. Mi smo uradili taj potez samo iz jednog jednostavnog i prostog razloga. Da ne bude da mi kvarimo jedinstvo. Da ne budemo mi ti koji će biti Dodik alibi, a zbog njih to nisam uradio. A mi isto znamo da neću uraditi. Ali hoćemo da obesmislimo potpuno njegovu politiku. Potpuno. Jer ona jeste šizofrena i nije normalna. Stanivuković tvrdi kako će Dodik posegnuti za još radikalnijim mjerama, ali da poslanici koji imaju razuma i svijest te radikalne mjere neće podržati. Jedan od zaključaka tiče se razgraničenja, odnosno međuentitetske linije. Predsjednik vlade Republike Srpske poručuje kako nikoga ne treba da plaši ovo pitanje. Ona ni na koji način ne oslikava da neko sutra želi na toj granici da podiže neke berlinske, kineske zidove ili nešto drugo, nego da bi naši građani koji žive u Bosni i Hercegovini, a pripadaju jednom ili drugom entitetu, mogli na što bolji način da ostvaruju svoja ustavom, zakonom za garantovana prava. Višković je najavio da će se obratiti vladi Federacije BiH kako bi se formiralo radno tijelo ili komisija koja bi se bavila definisanjem granične linije između dva BiH entiteta. Premijer Federacije Fadil Novalić imao je kratku poruku za premijera Viškovića koji je najavio da će se obratiti federalnoj vladi s ciljem definisanja granične linije između dva entiteta. Nikad. Federacija nikad nije učestvovala takvim, niti će. Još se čeka potez OHR-a i Međunarodne zajednice na usvajanje zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske. Jednostrano povlačenje iz institucija ili blokiranje procesa donošenja odluka u njima je neprihvatljivo. Poruka je iz ambasade Njemačke u Bosni i Hercegovini. Potez iz RS-a kojima se traži izmjena zakona o Ustavnom sudu BiH i uklanjanje stranih sudija za međunarodnu zajednicu su neprihvatljivi. Zaključci kojim između ostalog političari iz RS-a obustavljaju donošenje bilo kakvih odluka u institucijama BiH za predstavnike Njemačke ambasade u Bosni i Hercegovini je neprihvatljivo i neproduktivno. Ovakvi potezi vlasti iz RS-a mogu samo, kako ističu, oslabiti napredak za BiH građane. Odluke Ustavnog suda BiH kao i odluke Ustavnog suda u bilo kojoj zemlji su konačne i obavezujuće i moraju se implementirati. Prečesto to nije bio slučaj. Rješenje pitanja sastava Ustavnog suda je moguće u sklopu propisanih procedura i zajedno sa širim reformama koje je EU predložila za proces pristupanja kao što su posljednje mišljenje i pribeo ovi izvještaj.
Na političkoj sceni ponovo već viđen scenarij. Lider SNSD Milorad Dodik po bezbroj puta najavljuje referendum o odcjepljenju RS-a. OHR do sada bez konkretnih poteza. Ne vjeruju da je takav scenarij moguć, no i kada bi se referendum desio, poručuju, nije zakonski validan. Onda mi ćemo naravno insistirati da se Daytonski mirovni ugovor poštuje. Dayton je garantor za teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Tu je i Ustav Bosne i Hercegovine i naravno međunarodno pravo. A po Daytonskom ustavu izlaska iz Bosne i Hercegovine nema, entiteti nemaju pravo da se odcijepe. I dok je politička kriza svakim danom sve dublja, međunarodna zajednica nema jasan stav koje bi mogle biti konkretne mjere ili sankcije na antiustavno djelovanje iz RS-a. Da bi međunarodna zajednica trebala odmah djelovati, poručuje bivši visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schwarz-Schilling. Schilling je za portal Klik kazao da se zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske derogiraju država i Ustav Bosne i Hercegovine, te da zemlje Kvinte rizikuju haos u BiH ukoliko ne reaguju na ovakve poteze. Federalna uprava za inspekcijske poslove naložila je rušenje križa u Stolačkom Starom gradu, jer se čeka odluka o betonskim postoljima za tamošnji križni put koja je općina Stolac prodala župnom uredu i koja su predmetom spora još od 2004. godine. Rat sakralnim objektima u Stocu se očito nastavlja. Stočani su uklanjanje postolja za križni put tražili peticijom kojom, kako su naveli, žele zaštititi historijsko područje. Najnoviji rat sakralnim objektima samo dolijeva ulje na vatru na ionako zategnute odnose u Stocu, premda se tvrdi da Hrvati i Bošnjaci u gradu na Bregavi koegzistiraju bez napetosti. Predloženi dnevni red na sjednici za odbora za ekonomsku i finansijsku politiku zastupničkog doma federacije nije dobio potrebnu većinu. Sjednica je prekinuta prije nego što je i počela, a kako su naveli iz opozicije, čiji članovi su bili suzdržani, sporni su im izvještaj iz 2016. godine koji tek sada dolaze na razmatranje. Riječ je o izvještajima o poslovanju HT Mostar i BH Telekom Sarajevo. Vlada Federacije na hitnoj telefonskoj sjednici za učešće u radu i odlučivanju na vanrednoj skupštini dioničara privrednog društva Aluminij Mostar opunomoćila je Amilu Mikulić. Vanredna skupština dioničara Aluminija zakazana je za 21. februar. Pripremni radovi na izgradnji bloka 7 termoelektrane Tuzla počeli su još u novembru prošle godine. Riječ je o najvećoj posljeratnoj investiciji u našoj zemlji koja će osigurati energetsku nezavisnost u narednih 50 godina. No, nastavak radova bi mogao usporiti koronavirus. Izvođači pripremnih radova, čija je vrijednost oko 19 miliona maraka, su kompanije iz Bosne i Hercegovine i ti radovi bi trebali trajati oko godinu dana. Budući da se sve izvodi u okvirima dinamičkog plana, iz Elektroprivrede izražavaju uvjerenje da će taj dio radova biti završen u roku. Ulazak kineskih partnera planiran je korak po korak, tako da se prvi ulazak na radilište kineskih kompanija očekivao već u martu ove godine. Međutim, ova dešavanja sa koronavirusom i epidemijom koju se očekuje ovih dana vjerovatno će malo uticati na tu dinamiku. Koliko u ovom momentu ne možemo tačno procijeniti, morat ćemo pratiti ta globalna dešavanja. U momentu kada se kineski partneri najranije budu mogli pojaviti i kada se budu stekli uslovi za to u odnosu na novonastale okolnosti, to će se i desiti. Inače, vrijednost ukupnog projekta izgradnje bloka 7 je 1,8 milijardi maraka. Izgradnja ovog bloka podrazumijeva gašenje blokova 3, 4 i 5, a krajnji rezultat je smanjenje zagađenja uz ispunjavanje svih evropskih standarda. Gradilište bloka 7 je trenutno možda najveće gradilište na Tuzlanskom kantonu. I ove vremenske prilike i uslovi u kojima nema snijega, nema nekih ozbiljnih padavina, nema velike zime, nam zaista idu na ruku i možda ćemo čak i neke stvari prije dinamičkih rokova uspjeti da završimo. O značaju termoelektrane Tuzla i izgradnje bloka 7 suvišno je i govoriti. Čak i u ovom ružnom ratnom periodu 1992-95. termoelektrana Tuzla je radila i u tom periodu je bila izvor svjetla i topline. Planirano je da radovi na izgradnji bloka 7 budu završeni u narednih 5 godina. Blok 7 će biti savremen i moderan blok koji će uz proizvodnju električne energije zadovoljavati sve ekološke norme u skladu sa domaćim zakonodavstvom, ali i evropskim direktivama. Gosti Dnevnika 3 su Belma Hasić iz sektora za makroekonomski sistem Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine i Nedret Kikanović, predsjednik Vanjsko-trgovinske komore Tuzlanskog kantona koji je u našem tuzlanskom studiju. Dobroveče i dobrodošli u naš program. Dobroveče, hvala. Dobroveče.
Gospođo Hasić, najprije ćemo se referirati na prilog koji smo upravo vidjeli, da li će koronavirus usporiti izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Koje su firme najviše prema vašim saznanjima pogođene krizom u Kini i koliko smo zaista ovisni o kineskim proizvodima ili sirovinama? Ono što prije svega treba reći da mi imamo neku vanjsko-trgovinsku razmjenu sa Kinom u kojoj izvozimo oko 30 miliona KM na godišnjem nivou, a uvozimo nešto više od 540 miliona KM na godišnjem nivou. Firme koje bi mogle biti pod uticajem sadašnjeg koronavirusa jesu firme koje se bavi lon poslovima, odnosno firme koje rade uvoz proizvoda, doradu tih proizvoda i distribuiraju te proizvode dalje. Jedan od problema koji se javlja trenutno jeste da firme su počele da izražavaju zabrinutost u smislu da im fali, da je njihov repromaterijal već pri kraju i zbog samog nerada tih, odnosno zatvaranja kapaciteta u Kini, moglo bi doći da se obustavi skroz proizvodnja u našim firmama. Gospodine Kikanoviću, vidjeli smo dakle da će koronavirus usporiti izgradnju bloka 7 termoelektrane Tuzla. Koje firme na području Tuzlanskog kantona ovise ili o izvozu na kinesko tržište ili o uvozu sirovina iz Kine za proizvodnju? Kada govorimo o bloku 7, znači blok 7 će... tek kineski partneri bi trebali doći krajem marta, a to znači da li će ovaj proces se zaustaviti, epidemija u Kini, to je sad stvar i mislim da u ovom prvom momentu neće doći do nekog ozbiljnijeg usporavanja ovog velikog projekta i veoma značajnog za projekte za privredu Tuzlanskog kantona. Ono što je sada već izraženo u privredi Tuzlanskog kantona, to je znači, kao što je rekla kolegica Belma, long poslovi koje obavljaju naše firme u tekstilnoj i obućarskoj industriji i imamo već određene proizvodnje koje su zaustavljene upravo iz nedostatka repromaterijala koje dolazi iz Republike Kine i mi upravo u tom kontekstu smo već pokrenuli određene inicijative. 7.2. smo održali upravni odbor i kantonalne privredne komore gdje smo donijeli jedan zaključak gdje smo zajedno tražimo da vlada Tuzlanskog kantona i kantonalna privredna komora oforme jedan tim koji će pratiti ekonomske efekte, znači ove epidemije koju imamo u Kini i da vidimo šta je učiniti i kako ublažiti ovu očito nadolazeću ekonomsku krizu izazvanu ovom epidemijom koronavirusa. Hvala vam što ste najavili i naredne korake, a kako je objavljeno danas, Bosna i Hercegovina je u 2019. godini ostvarila vanjsko-trgovinsku razmjenu veću od 31 milijarde maraka. Izvoz je smanjen za 3%, a uvoz povećan za 1,5%. Povećanje uvoza rezultat je uglavnom ekonomske aktivnosti u zemlji. Za poboljšanje vanjsko-trgovinske razmjene BiH i dalje širenje poslova neophodne su tehnološke inovacije, novi proizvodi te osvajanje novih tržišta. Evo, gospođo Hasić, vidjeli smo dakle pad od 3,17% je pola milijarde maraka. Možemo li reći da je nastao posljedicom zabrane izvoza na Kosovo? Može li se dakle dovesti u vezu s tim? Naravno da može. To je jedan od uzročnika, jedan od faktora bitnih koji se dogodio u 2019. godini, nažalost, a počeo još novembrom 2018. godine. Naš gubitak, BH gubitak na godišnjem nivou je oko 132 miliona KM. Naše firme su izgubile ne samo novac u toku godine, nego se bojimo da je izgubljeno trajno tržište jer su upravo došle na neke nove kompanije iz drugih zemalja i zauzele upravo mjesta na onim polcama gdje je bila bosansko-hercegovačka roba. Ono što je još jedan od bitnijih faktora jeste smanjen izvoz u Republiku Njemačku. Znamo što se događalo u 2019. godini, da je to jedna turbulentna godina na svjetskom nivou i usporavanje same eurozone, odnosno usporavanje ekonomije Njemačke, zatim
Početkom 2019. godine dogodio se recesija u Italiji. To su naši glavni trgovinski partneri. BiH je izvozno orijentisana zemlja i ono što se događa reflektira se u stvari odmah na Bosnu i Hercegovinu. Smanjene su te same isporuke, odnosno smanjena je vrijednost izvoza u zemlje. Gospodine Kihanoviću, Tuzlanski kanton je jedan od najznačajnijih izvoznika iz federacije, a treći u Bosni i Hercegovini. U 2019. zabilježen je rast izvoza za 5%, a uvoza 11% u prvih šest mjeseci 2019. Koje su to najznačajnije robe koje TK izvozi, a šta najviše uvozi? Ono što na Tuzlanskom kantonu je prednost i to je upravo se pokazalo, mi smo znači imali svoje stalne kupce u Evropskoj zajednici i to je rezultiralo tim povećanjem izvoza. Znači nije nas toliko zahvatilo ovaj problem o kojem je kolegica Hasić govorila. Ono što mi najviše izvozimo to su znači dijelovi za autoindustriju, zatim metalna industrija, zatim imamo drvna industrija, koja je inače nosioc izvoza na Tuzlansku kantonu i ono po čemu smo mi poznati i što je referenca Tuzlanskog kantona, to je hemijska industrija, znači izvoz sode, iznos koksa i to je izvozi koji nas referiraju i držimo tako značajan udio ukupno u spoljnotrgovinskom poslovanju Bosne i Hercegovine. Koje su zemlje, gospodine Kihanoviću, u koje se najviše izvozi? Zemlje u kojoj mi najviše izvozimo to je Njemačka, Hrvatska, Italija, Austrija. To su naše zemlje u kojoj mi najviše izvozimo i s kojima imamo tu spoljnotrgovinsku razmjenu. Sa Austrijom čak imamo i pozitivnu spoljnotrgovinsku razmjenu. Kazali ste da niste pogođeni ovim problemom o kojim smo mi malo pregovorili, a to su 100% takse koje je Kosovo uvelo, ali ima li roba koje se izvoze na tržište Kosova sa područja Tuzlanskog kantona? Oprostite, nisam rekao da nismo pogođeni. To je sve nas pogodilo, nego mi nismo doživjeli pad izvoza, a sigurno da značajna količina izvoza bi bila povećana, da smo imali priliku da izvozimo na Kosovo, što nije nam omogućeno od strane vlade Kosova. Hvala vam na ukazanoj ispravci. Gospođo Hasić, koje firme su najviše na gubitku, koji proizvodni kapaciteti, one koje izvoze sirovinu ili finale proizvoda? Ono što se događalo sa Kosovom u 2019. godinu, prvenstveno je pogođena mljekarska industrija. Firma koja je prva odustala, koja se javila da odustaje sa izvozom na Kosovo je Milkos. Promijenili su svoje tržište, isto su ostali u CEFTA regionu i rekli su da im se ne isplati. Nakon toga su počeli da se javljaju ostale firme, uglavnom iz agroindustrijskog sektora, nakon toga iz metalnog sektora, da bi sada izvoz na Kosovo bio nekih 17 miliona KM. Razlog tome je vjerovatno zato što hoće samo da ostanu partneri u tom smislu u nadi da će se riješiti ovo prije svega političko pitanje. Brexit, da li imamo neke posljedice kada je riječ o izvozu na britansko tržište? Imate li neke procjene da li će se i koliko tu situacija pogoršati? Gledajte, svi svjetski ekonomski stručnjaci još ne znaju što će se dogoditi sa Brexitom. Zavisi kakav će ugovor imati sa Evropskom unijom. Jedni žele jedni, drugo i drugo. Ono naravno što će Bosnu i Hercegovinu zanimati jeste u stvari kakav će taj ugovor biti sa BiH. Ono čega se mi plašimo jeste povlačenje fondova Velike Britanije iz Evropske unije, što bi moglo se negativno odraziti u smislu da ogromna količina novca bi mogla izaći iz Evropske unije, a pošto smo mi jeli kandidat i očekujemo privlačenje novca upravo iz EU fondova, da bi moglo faliti nama u budućem periodu. Ali svakako pratite tu situaciju. I dalje, gospodine Kihanoviću, u telefonskom razgovoru za FTV sa predsjednikom Privredne komore Federacije, koji je na službenom putu, kazao nam je i da je veliki privredni sajam ove godine u junu otkazan zbog epidemije koronavirusom. Koliko su generalno privredni sajmovi bitni za oblast privrede svake države?
Sigurno da su sajmovi jedan, tako da kažem, izlog privrede svake države i svaka država koja doista razmišlja o svojoj privredi pravi te velike manifestacije sajamske gdje mogu da pokažu ono što su, mogu ponuditi tržištu i što je bitno za kako regionalno, tako evropsko i svjetsko tržište. I mislim da u tom smislu mi doista pokušavamo da budemo partneri u tome i kantonalna privredna komora Tuzla ima svoju stalnu postavku privrede Tuzlanskog kantona na regionalnim sajmovima i to je nešto što mi činimo upravo da bi naši proizvođači bili prepoznati u regionu, a samim tim šire u Evropskoj uniji. Uvaženi sagovornici, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za gledalce Federalne televizije. Hvala vam. Hvala vama. Zoran Milanović svečano je pred predsjednikom Ustavnog suda položio zakletvu za petog predsjednika Republike Hrvatske. Za razliku od ranijih predsjedničkih inauguracija na Markovom trgu, ova je bila znatno skromnija. Uz prisustvo samo 40 zvanica, svečanost je održana u kabinetu predsjednika na Pantovčaku. Milanović dužnost predsjednika počinje obavljati sutra, kada će potpisati i prve odluke o imenovanjima onih koji će biti dio njegovog kabineta. U prvom predsjedničkom govoru Milanović je istakao važnost borbe protiv korupcije, kao i nezavisnost nauke, sudstva i medija. Govorio je i o fokusima kada je riječ o vanjskoj politici. U vanjskoj politici fokusirat ću se također na one točke na kojima se mogu graditi suradnja i prosperitet. Nema dvojbe da takvih točaka ima neusporedivo više od onih koje nas udaljavaju i od susjeda i od svijeta, čak i kada su posrijedi države s kojima imamo najviše neriješenih pitanja. Turski sud oslobodio je 9 od 16 vodećih turskih aktivista optužbi za terorizam. Među njima je i filantrop Osman Kavala. Istanbulski sud naredio je puštanje Osmana Kavale, 63-godišnjeg osnivača neprofitne institucije za kulturne i umjetničke projekte za mir i dijalog nazvane Anadolu Kultur, koji je u pritvoru od novembra 2017. godine. On je sa još dvoje istaknutih turskih aktivista, Mučelepom Japići i Yigitom Askakoluom, optužen za organiziranje antivladinih protesta prije skoro 7 godina u Gezi parku. Oslobađanje je bilo jedina stvar koja je mogla biti pravedna. Ovo je presuda koju smo trebali dobiti prije više od 2 godine. Svi optuženi su oslobođeni, što znači da vlada i drugi elementi koji kontrolišu pravosudni sistem nisu mogli pronaći osnovu za osuđujuću odluku. Tužilaštvo je za optužene tražilo doživotnu kaznu zatvora. Kritičari su ovo suđenje vidjeli kao tipičan pokušaj vlasti da suzbiju opozicione glasove i kriminaliziraju masovne antivladine proteste. Prošle godine Evropski sud za ljudska prava je presudio da je Kavala neosnovano priveden, dok je Amnesty International tvrdio da je slučaj pokušaj vladinog nemilosrdnog zataškavanja glasova protivnika. Pritužbe advokata sud nije usvojio, izjave optuženih su ignorisane, a onda sudija donese presudu da nisu krivi. To je nevjerovatno. 7 od 16 optuženih u ovom slučaju živi u inozemstvu i suđeno im je u odsustvu. Nalozi za njihovo hapšenje su ukinuti i očekuje se da budu zvanično oslobođeni ako se vrati u Tursku. Primiče se vrijeme karnevala, a tri njemačka grada, Keln, Düsseldorf i Mainz, poznati su po svojim politički provokativnim prikazima. Neki od likova koji će biti prikazani u karnevalskoj povorci bit će britanski premijer Boris Johnson ispred namrgođene kraljice Elizabete II. Slijedit će ih ruski predsjednik Vladimir Putin, koji daljinskim upravljačem pokušava usmjeriti turskog predsjednika Recep'a Tayyip Erdoğana na tenku, a američki predsjednik Donald Trump bit će prikazan sa harfom kao rimski car Neron. Toliko za večeras. Prognoza vremena u nastavku. Hvala na pažnji i doviđenja. Sutra pretežno oblačno vrijeme. U drugoj polovini dana u nizinama se očekuje kiša, a u višim područjima susnježica i snijeg. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od minus 1 do 3 na jugu do 8, najviša dnevna od 7 do 11, na jugu do 15 stepeni.
U naredna tri dana promjenjivo vrijeme. U četvrtak u jutarnjim satima u većem dijelu Bosne i na sjeveru Hercegovine se očekuje susnježica ili snijeg. Pretežno sunčano u krajini i većem dijelu Hercegovine. U petak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Prije podne po kotlinama u centralnim i istočnim područjima će biti magle ili niskih oblaka. U subotu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Opšta slika će se pogoršati, izraženije u dijelu Bosni gdje će povećana naoblaka i padavine kod osjetljivih osoba uzrokovati nešto jače tegobe. Moguće su reakcije u vidu glavobolje, reumatskih bolova i dekoncentracije. Hvala na pažnji i doviđenja.